1875. umro je američki pronalazač Isaac Merritt Singer, koji je 1851. usavršio prvu šivaću mašinu koja je ušla u široku upotrebu. 1885. umro je američki general i državnik Julius Simpson Grant, vrhovni komandant Armije Severa u građanskom ratu od 1861. do 1865. i predsjednik Sjedinjenih Američkih Država od 1869. do 1977. godine. – 1914. Austro-Ugarska je uputila ultimatum Srbiji da sprovede istragu povodom atentata na prestolonaslednika Franca Ferdinanda 28. juna u Sarajevu, zahtevajući da u istrazi učestvuju i austro-ugarski policajci. Srbija je odbila zahtev, smatrajući da je to zadiranje u suverenitet države. Austro-Ugarska je 28. jula objavila rat Srbiji. 1916. umro je škotski hemičar William Ramsay, dobitnik Nobelove nagrade za hemiju 1904. godine. Prvi je ustanovio nastajanje jednog elementa iz drugog, helijuma iz radijuma, otkrio je sve plemenite gasove od argona i helijuma do radona i odredio im mesto u periodičnom sistemu elemenata. 1931. rođen je ruski šahovski velemajstor Viktor Korčnoj, jedan od najboljih šahista 20. veka koji je 1976. emigrirao iz tadašnjeg SSSR-a. 1991. Komunistička partija SSSR-a objavila je nacrt platforme kojom se prihvata privatna svojina, integracija ekonomije u svetsko tržište i sloboda veroispovesti. – 1997. Savezna skupština izabrala je Slobodana Miloševića, dotadašnjeg predsjednika Srbije, za predsjednika Savezne Republike Jugoslavije. Ispred skupštinske zgrade okupilo se više hiljada ljudi. Jedni su izražavali podršku, a drugi protestovali, dok su beogradski studenti akcijom Jedna izgubljena glava, jedna cipela obeležili 8 godina Miloševićeve vladavine, tokom koje je ogroman broj mladih ljudi napustio zemlju. 1999. u selu Staro Gradsko na Kosovu ubijeno je 14 srpskih seljaka dok su na svojim imanjima žnjeli pšenicu. To je bio prvi masakr tih razmera od ulaska KFOR-a na Kosovo 10. juna 1999. godine. – 2003. u Mostaru u Bosni i Hercegovini je svečano otvoren most čija je obnova trajala 7 godina. Stari most, koji je bio simbol tog grada, srušili su 9. novembra 1993. pripadnici Hrvatskog vijeća odbrane. Grad je tada bio podeljen na hrvatski i bošnjački deo. – 2006. u Beču je održan sastanak predsjednika i premijera Srbije Borisa Tadića i Vojislava Koštunice i Kosova Fatmira Sejdijua i Agima Čekua o statusu te pokrajine. To je prvi susret lidera Srbije i Kosova od kada je 1999. ta pokrajina prešla pod upravu Ujedinjenih nacija. 2011. umrla je britanska pevačica i tekstopisac Amy Winehouse, dobitnica 5 Grammy nagrada za studijski album Back to Back iz 2006. kojim se proslavila. Nagradu Brit za najbolju britansku umetnicu dobila je 2007. godine. 2012. umro je Dragan Babić, novinar i urednik Radio-televizije Srbije. Uređivao i vodio putopisno-obrazovne emisije Dvogled i jednu od prvih emisija uživo posvećene filmu
Kino Oko.